očekujemo da jedan broj mladih Užičana koji će ići u školu od naredne godine u tehničku našu Užičku tehničku školu i imati šansu da praksu obavlja u ovih 7 kompanija sa teritorije grada Užica i iz okoline će imati šansu da dobije posao, znači za razliku od nekih svojih vršnjaka koji završavaju škole za koje unapred i oni i njihovi roditelji znaju da će mnogo teško ići sa poslom.